Zainteresovani poljoprivredni proizvođači koji imaju IMT traktore mogu do 26. decembra da se prijave za dodelu zaštitnih ramova za svoje traktore i tako povećaju svoju bezbednost prilikom upravljanja ovim vozilima. Pomoć u prijavljivanju zainteresovani mogu da dobiju u Odeljenju za urbanizam gradske uprave. Svako ko je zainteresovan može da dođe kod nas, mi ćemo preuzeti zahtev sa sajta agencije, pomoći ljudima oko popunjavanja, oko prikupljanja neophodne dokumentacije i oko slanja agenciji, što smo i do sada radili, s obzirom da je neophodno da se uz taj popunjeni zahtev priloži potvrda o izmerenim poreskim obavezama na imovinu, potrebno je priložiti fotokopiju saobraćajne dozvole i potrebno je priložiti fotografiju traktora, s obzirom da samo određene vrste traktora imaju pravo na subvenciju. Znači, radi se o IMT-ovim traktorima odgovarajućih oznaka, to mogu ljudi videti na sajtu. Na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja preko kog se i prijavljuju na konkurs. To je jedan javni konkurs gde agencija dodeljuje poljoprivrednim proizvođačima, ne samo pravnim licima i preduzetnicima, nego i fizičkim licima koji poseduju traktore bez odgovarajućih zaštitnih kabina i ramova. Što se tiče interesovanja, do prethodnog roka koji je bio 30. novembra došlo je petoro ljudi sa sela, mi smo im pomogli oko popunjavanja i poslali sve neophodne podatke agenciji. Tako da ja pozivam naše ljude sa sela koji imaju IMT-ove traktore, a koji nemaju zaštitne kabine ili ramove, da slobodno dođu, popunit ćemo dokumentaciju, poslaćemo agenciji, s obzirom da se radi o jednoj komponenti traktora koja je svakako korisna i ima ulogu da zaštiti vozača usled eventualnog prevrtanja, što svakako može da se desi u toku poljoprivrednih radova. Ovo je samo jedna od aktivnosti u saradnji grada preko Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Srbije. Svake godine 30% sredstava od naplaćenih kazni za saobraćajne prekršaje sliva se u lokalni fond i raspoređuje za edukativne i preventivne aktivnosti, nabavku i unapređenje saobraćajno-tehničke opreme. Za tu namenu ove godine dodeljena su sredstva i osnovnoj školi Sveti Sava za novu signalizaciju na školskom poligonu. Novac od naplaćenih kazni je dopuna sredstava koja se inače izdvajaju iz budžeta grada za održavanje infrastrukture, dodaje Rančić.